Opštinska komisija je za izbor korisnika i za otvaranje javnog poziva je 18. januara na svojoj sednici otvorila poziv, odnosno pozvala sva izbegla lica sa teritorije naše opštine da podnesu zahtev uz konkursnu dokumentaciju za konkurisanje građevinskog materijala, odnosno mini granta, jel, do 200.000 dinara vrednosti, koji podrazumeva građevinski i ostali materijal za adaptacije i popravke postojećih kuća sa okućnicom. Znači, pretpostavka i prvi uslov za te korisnike je da su u pređašnjem ranijem periodu ostvarili pravo, znači da im je dodeljena ta seoska kuća sa okućnicom. Radi se o izboru 10 korisnika na području naše opštine i rokovi su otprilike sljedeći, negdje do 18. februara, dato je prostora da se korisnici pripreme, obrate povereništvu, oni koji ne znaju mogu im reći, znači u ulici Cara Lazara, na drugom spratu u zgradi naše opštinske uprave se nalazi povereništvo i mogu da se obrate tamo zaposlenima, da dobiju i zahtev i da im se pomogne pri popunjavanju i da im se pomogne kad je u pitanju kompletna druga dokumentacija. Znači, 18. februara ističe rok, negdje u 15 sati, potrebno je da ili poštom ili lično da donesu u pisarnicu opštinske uprave u Karađorđevu broj 2, kako bi njihovi zahtjevi sa dokumentacijom bili u priči za izbor korisnika. Šta je ovdje još potrebno napomenuti? Mi pored znači ovog konkursa, gdje će se sigurno, da kažem, mnogima se izaći u susret na način onako kako je neophodno, a to svi oni koji znaju, nažalost, kupuju se kuće i zbog finansijskih sredstava i zbog platežnih mogućnosti tih korisnika koji su poprilično u lošem stanju. Iz tog razloga Komesarijat za izbjeglice Republika Srbija, njen budžet kao i budžet Autonomne pokrajine Vojvodine i opština Šid će u iznosu do 200.000 uz pomoć, znači, građevinskih stručnjaka koji su deo komisije da dođu do potrebnog nivoa građevinskih materijala i ostale opreme kako bi se standardi života u tim kućama podigli i kako bi se stvorili uslovi za bolji i normalni život u tim postojećim kućama. Mi se nadamo da će naši korisnici vrlo brzo da reaguju i da taj posao završimo što je pre moguće i najviše zbog njih, a i zbog nas kako bi se okrenuli novim projektima.